Srpski član i predsedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je danas da BiH nema perspektivu i da je to žalosna zemlja. Izjavio je da je Republika Srpska protiv visokog predstavnika bez obzira ko on bio i kako se zvao. Komentarišući najave o dolasku novog visokog predstavnika u BiH, Dodik je poručio da Republici Srpskoj visoki predstavnik ne treba te da nije dobro došao. Dodik je naveo da je upoznat o izjavama lidera SDA Bakira Izetbegovića koji je govorio da će novoizabrani američki predsjednik Joseph Biden doći da nešto poravna u BiH te da će tada nestati entiteti i kantoni. Mislim da će pre toga nestati BiH, a da će Republika Srpska biti država koja ima pravo na svoje postojanje jer je ona volja naroda koji ovdje živi. Ne možete samo svojom ignorancijom iz Sarajeva pokušati da negirate postojanje Republike, naglasio je Dodik. Poručio je da je to zgodna prilika Bajdenu da shvati da su pre 25-30 godina stranci napravili grešku i da su tada trebali da dozvole da se BiH podeli, da ima 3 države, Republiku Srpsku, Herceg Bosnu i Bosnu, te da pokušaju da grade zajedničko susedstvo koje bi sigurno dalo više rezultata nego ovakva Bosna i Hercegovina. Prema njegovim rečima, Republika Srpska će 9. januara proslaviti svoj praznik i slobodu i izrazio je uverenje da će konačno Republika Srpska obezbediti svoj status kao nezavisna i samostalna zemlja i to kako je naveo uz pomoć Bajdena.